Dragi gledatelji i ljubitelji dobre knjige, naša današnja preporuka je Torba za ubojstvo Tonija Parsonsa. Toni Parsons britanski je novinar i jedan od najpopularnijih svjetskih pisaca. Karijeru je započeo 70-ih u jednom od najutjecajnijih britanskih glazbenih časopisa NME, u kojem je intervjuirao neke od najvećih glazbenih imena, kao što su The Clash, Bruce Springsteen, Stones, Blondie i Bowie, zbog čega postoje jedna od kultnih figura britanske mladeži. Radio je kao komentator u emisiji The Late Show na BBC-u i kao kolumnist u Daily Mirroru, a danas radi u najvećem britanskom dnevnom tabloidu The Sun. Romanom Muškarac i dječak stekao je planetarnu popularnost. Prodan je u više od 2 milijuna primjeraka u više od 36 zemalja diljem svijeta. Taj je roman isto tako postavio temelje njegovog prepoznatljivog stila, u kojem često miješa vlastite iskustva samohranog roditelja. Kako su glavne teme njegovih romana, brak, obitelj i očinstvo, mnoge iznenadio svojim izletom u žanr trilera. Torba za ubojstvo začetak je modernog istražiteljskog posla. Bio je to prvi forenzički komplet koji je smišljen 1924. godine na Scotland Yardu. Zbog toga je to bio primjeren i dobar naslov za Parsonsov prvi triler. To je prvi u trilogiji romana o detektivu Maxu Wolfu i objavljen je u hrvatskom prijevodu prošle godine. Njegov je nakladnik odmah potpisao ugovor na tri dijela. Parsons je u međuvremenu završio ostala dva naslova i nadamo se da će uskoro ga prevesti na hrvatski jezik. Glavni lik je londonski detektiv Max Wolf, koji se suočava sa svojim prvim slučajem i to odmah dvostrukim ubojstvom naoko nespojivih žrtava, uglednog odvjetnika i uličnog narkomana. Sljedeći tragove i svoju intuiciju razotkriva tajnu iz prošlosti i njihovu vezu sa ubojstvima. Povezujući žrtve koje su išle u istu srednju školu, otkriva i potencijalne buduće žrtve, to su muškarci iz istog društva, danas sve uspješni ljudi. Usporedno sa traganjem za ubojicom, Max se nosi sa tipično parsonovskim problemima, napušta ga žena i ostaje sam sa malenom kćeri Scout i njihovim psom, te se zajedno nose sa promjenama u privatnom životu. U jednom intervju Parsons je rekao kako voli čitati kriminalističku fikciju, no smatra kako tim romanima često nedostaje emocionalna crta prisutna u njegovom pisanju i zbog toga je odlučio napisati triler sa srcem i likovima koje će voljeti njegovi prijašnji čitatelji. Time se uvalio u velike nevolje, naljutivši skupinu pisaca kriminalističkih romana i svoje čitatelje. Na Twitteru se čak pojavio hashtag Tony Parsons Could Read, kojim su označavani prijedlozi kriminalističkih romana i trilera sa srcem koje bi Toni Parsons mogao pročitati kako bi vidio koliko je njegova izjava zapravo promašena. Sam roman je dobio podijeljene kritike. Zamjeraju mu što ne slijedi neka osnovna pravila žanra, pa zato jer počinje sa ubojstvom i prizorom ubojstva i silovanja, a počinitelji 20 godina kasnije postaju žrtve. Time je čitatelj već u prednosti pred detektivom koji tek mora otkriti zašto su oni ubijeni i to pomalo umanjuje užitak otkrivanja motiva ubojstva. Torba za ubojstvo pitak je zabavan roman sa snažnim, kompleksnim glavnim likom i dovoljno zanimljivim zapletom koji će privući svoje čitatelje, koji ipak moraju odlučiti jesu li te pozitivne kritike opravdane ili svoj uspjeh roman duguje imenu Tonija Parsonsa. Za naše mlade čitatelje koji su negdje otprilike uzrasta od prvog osnovne do petog razreda, pripremila sam jedan naslov koji se zove Gregov dnevnik od Jeffa Kinija. Odmah ću pročitati jedan odlomak za zapravo vidite o čemu se radi. Pa kreće ovako. Mama je rekla da mogu imati obiteljsku zabavu ako obećam da neću učiniti ono svoje uobičajeno s rođendanskim čestitkama. To je koma jer imam super sistem za otvaranje čestitki. Sve ih lijepo poslažem na urednu hrpicu, a onda svaku razderem i protresem kako bi ispao novac. Ako se ne zadržavam na čitanju teksta cijelu hrpu od 20 čestitki, prođem za manje od minute. Mama kaže da je to što radim uvredljivo za ljude koji mi daju te čestitke. Kaže da ovaj put moram pročitati sve što piše na čestitki i zahvaliti osobi koja mi ju je dala. To će me usporiti, ali pretpostavljam da mi se i dalje isplati.
Jeff Kinney je inače američki spisatelj, obiteljski čovjek, ima dva sina. Doista za sad još nisam uspjela pronaći da li ima i nekih autobiografskih elemenata, ali sam gotovo sigurna da ih ima, jer zapravo to je dnevnik jednog dječaka koji je desetogodišnjak i zapravo on kroz ove sve knjige i izdanja Kinijeva on raste, tako da mi imamo događanja od njegove prve knjige koja se zove Kronike Jeffa Kinija, pa do zadnjeg dijela, a to je upravo ovaj Lijevo smetalo. Dakle, kroz cijeli taj dnevnik on i odrasta. Svaki svoj dan u toku tjedna i vikendom on zapisuje u dnevnik koji mu je kupila mama, bez obzira da li se radi o nekakvim banalnim sitnicama kao što je pranje zubi ili se radi o nekakvim možda važnim stvarima kao što su odnosi između djece u školi. Što se samog ovog romana tiče, mi smo prema našim statistikama uvidjeli da je on zapravo vrlo posuđivan. Svaki njegov naslov je non stop posuđen. Što se same vrijednosti ove literature tiče, ja mislim da se ne može smatrati nekakvom teškom, jer djeca ni nemaju još tešku literaturu. Dakle, jedan lagani dječji roman koji je, ja bih rekla, začinjen i sa nekakvim malim segmentima stripa. To je privuklo naše najmanje čitače, jer oni vole da ne dobiju samo šturi tekst na papiru, nego da to bude još malo ukrašeno i sa nekakvim ilustracijama, a Gregov dnevnik je zapravo knjiga koja na svakoj stranici ima po nekoliko ilustracija, tako da je vrlo dinamična i interesantna djeci. Djeca se pronalaze u Gregu, tu vide sami sebe, interesantne i dječacima i djevojčicama. Ono što Greg proživljava kod kuće sa roditeljima u školi, to isto tako djeca proživljavaju svaki na svoj način. Što se samog romana tiče, moglo bi se reći da ne zadire možda previše duboko u nekakve psihološke probleme djece. On na vrlo jedan ležeran način predstavlja Gregove avanture, njegov odnos sa vlastitim bratom, sa roditeljima, kako on zapravo doživljava neke ozbiljne teme kao što su politika, kao što je odnos između roditelja, odnos između s bakom i dedom. Tako da sve ono što čitaju zapravo djeca proživljavaju u svom životu. U fondu audiovizu odjela postoji bogata brojna knjižna građa. Ta građa je pretežno glazbene tematike i to naročito su popularni naslovi autobiografskog i biografskog sadržaja. Tako smo za ovaj puta odabrali jednu knjigu, upravo autobiografiju rockera i glazbenika Brucea Springsteena. Jednu knjigu koju zapravo ne treba posebno predstavljati, odnosno ne treba je reklama, ali ju svakako treba predstaviti jer se radi o izuzetno vrijednoj, kvalitetnoj i informativnoj knjizi toga tipa. Naime, Bruce Springsteen je knjigu nazvao Born to Run prema svojoj istoimenoj pjesmi i albumu iz 1975. godine. Knjiga je vrlo opsežna, autobiografija na više od 500 stranica. Podijeljena je u tri cjeline koje također imaju nazive prema pjesmama Brucea Springsteena. Prva cjelina nosi naziv Growing Up, dakle odrastanje. Druga knjiga nosi naziv Born to Run. I treći dio nosi naslov Living Proof. Kao što su koncerti Brucea Springsteena, dakle mega koncerti koji traju više od 4 sata, tako, ali se kroz njih naravno vrlo lijepo i glatko prolazi i sluša, tako se i ovo štivo vrlo lako čita. Liričnost, iskrenost, humor i originalnost su upravo karakteristike ovog Springsteenovog štiva. Sljedeća vrijednost ove knjige je u činjenici da je možda najživopisnije od svega, dakle iskreno i živopisno opisao legendarne koncerte, brojne koncerte sa svojom grupom, pratećim bendom E Street Bandom. I zapravo je i sam poticaj za nastanak ove knjige jedan koncert njihov kojeg su održali 2009. godine u polufinalu
u poluvremenu, pardon, američkog Superbowla. I zapravo to je bio poticaj i iskra za nastanak ove pisanja autobiografije. Ta autobiografija je dakle nastajala punih 7 godina i zbog toga je toliko opsežna. Jedan od milijuna Bosovih obožavatelja je na to jednostavno rekao: pa ljudi, što se čudite, to je čovjek čiji koncerti traju 4 sata, a ja bih dodala, dakle, to je i čovjek čija karijera traje više od 40 godina aktivna, pa naravno da nije ni čudo što je ta biografija, autobiografija toliko opsežna. Za pohvaliti je činjenica da je autobiografija u hrvatskom prijevodu izašla isti dan kada je bila i svjetska premijera. I zanimljivo je da je naslov nije preveden sa engleskog, nego je ostavljen originalni naslov, dakle Born to Run. Nakladnik je Profil iz Zagreba i treba pohvaliti svakako prijevod Lade Furlan Zaborec i Dražena Čulića, koji je vrlo, vrlo kvalitetan. I još jedna posebnost ovog izdanja je, da tako kažemo, prateća namjenska kompilacija CD pod nazivom Chapter and Verse. To nije kompilacija tipa The Best Of sa hitovima, nego je to zaista jedno vrlo osoban intiman odabir Brusa Springsteena, njegovih 18 pjesama. I zanimljivo je da 5 od tih 18 pjesama još nikada do sada nisu nigdje bile objavljene. Pa donose zapravo pjesme sa samog početka Springsteenove karijere. Dakle, preporučujemo ovu knjigu ne samo fanovima i ljubiteljima Brusa Springsteena, nego zaista i širem čitateljstvu, svima koji vole glazbu i općenitu tu vrstu literature.